Sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine, koja je bila najavljena za danas, odgođena je zbog nedostatka kvoruma. Ministri iz reda bošnjačkog naroda pisanim aktom obavijestili su predsjedavajuću Savjeta ministara Borjanu Krišto da nisu u mogućnosti da prisustvuju današnjoj sjednici, na kojoj je trebalo da bude razmatran prijedlog programa javnih investicija Bosne i Hercegovine od 2023. do 2025. godine. Na dnevnom redu bio je između ostalog i izvještaj o realizacije akcionog plana, provođenja strategije integrisanog upravljanja granicom u Bosni i Hercegovini za 2022. godinu, kao i informacije o statusu projekta digitalizacije javnih radiotelevizijskih servisa u Bosni i Hercegovini.